student Akademije strukovnih studija. Nikola Šorak osvojio 4 priznanja na međunarodnom takmičenju Gastrofest u Novom Sadu. Nikola Šorak, student Akademije strukovnih studija Šabac, osvojio je 4 priznanja na međunarodnom takmičenju Gastrofest u Novom Sadu. Zlatna medalja mu je dodeljena za jelo od piletine, 2 srebrne za moderno fuzion jelo i moderno nacionalno jelo, kao i bronza za jelo od testenine. Zemlje u okruženju imaju masovna takmičenja na kojima se okupljaju kuvari, šefovi kuhinja, mladi privrednici, ugostitelji, pa su Novosadski sajam, Udruženje Zelena dolina, Horeka asocijacija Kragujevac pre 6 godina odlučili da na Novosadskom sajmu turizma organizuju gastrokup. Konkurencija je bila jaka, mnogo juniora, dosta više juniora nego seniora se takmičilo, to jest moje kategorije. Bilo je dosta studenata iz Srbije, van Srbije, Makedonija, Rumunija, Hrvatska, Bosna, bukvalno ceo region. Sudije su bili i profesori, kako i ljudi iz struke koji su nama posle rada u boksu davali feedback, odnosno povratna znanja na što treba da obratimo pažnju, kako da se usavršimo dalje, što je jako bitno nama takmičarima, kako juniorima, tako i seniorima za stecanje nekog iskustva i samopouzdanje. Studenti Visoke medicinske i poslovne tehnološke škole ozbiljno pristupaju praktičnom radu, što im znači prilikom priprema za takmičenja. Nikola Šorak, student koji se takmiče, pokazao inicijativu. Ja sam bila tu samo da ga podržim kao nastavnik veština i naravno profesori, saradnici, kolege, svi ostali su mu pružili podršku u svemu tome, tako da smo onda se prijavili za takmičenje. Što se tiče samih priprema, pripreme su bile zaista dugo su trajale, s obzirom da smo se takmičili čak u 4 kategorije i bile su pripreme kako u školi, tako i kod kuće, konstantan rad, naporan i predan. Dvodnevno takmičenje Nikola je ozbiljno shvatio. Znanje i energiju usmerio je na pripremu jela i rezultati nisu izostali. Jelo od piletine, tu sam osvojio zlatnu medalju, imam 2 druga mesta, odnosno srebrne medalje u modernom fuzio jelo, moderno nacionalno jelo i bronzanu medalju za pasta jelo, odnosno jelo od testenine. Cilj gastrokupa je da okupi što veći broj profesionalnih kuvara iz Srbije, zemalja regiona, ali i iz Evrope i sveta, radi razmene iskustava, implementacije novih trendova i savremenih tehnika rada u oblasti kulinarstva.